Sređan Milanović, Semina Mutić, Željka Matković. Konstatujem da je prvom sazivu. Ćemo se odzvati sa četvrte sjednice Sabora i to na srećna vlast. Hvala svima koji su podržali, naročito zastupnicima. Dobili smo više od 2/3 podrške naših zastupnica i zastupnika. Vlada je formirana i nastavlja kontinuitet rada prethodnih vlada. Čuli ste u mom kratkom izlaganju čime ćemo se baviti. Prvi cilj je zadržati i dalje i političku i ekonomsku stabilnost ovog kantona. Mi nismo imali ni u prošlom, evo, 3 mandata sam premijer i pred nama je 4. mandat i pred vladom su ozbiljni zadaci. Nismo imali stresnih situacija, štrajkova, ispunili smo sve ustavne obaveze, prevazišli teški period u periodu korone, dakle vlada je odgovorila apsolutno svim zadacima, dosta investirala u sve segmente, privredu, poljoprivredu, zdravstvo, školstvo i nadamo se da ćemo tako i nastaviti u ovom mandatu još snažnije i još brže. Naši sugrađani su rekli, jesu zadovoljni proteklim izborima radom ove vlade, ove koalicije. Vidjeli ste da samo HDZ i SDA imali praktično 2/3 većinu. Meni je drago da danas nas podržali druge stranke, i sve HDZ i devetevke, tako da je praktično ova vlada dobila uvjerljivu većinu, 23 glasa. Ja se nadam da će biti uspješna u narednom radu.